Motoklub Gromovi, Motoklub Semberija i Motoklub Bijeljina domaćini su velikog motoskupa koji se održava u Bijeljini 7. i 8. juna na lokaciji agrotržnog centra kod Agrobena. Pokušavamo objediniti taj motosvijet bijeljinski. Inače, moram napomenuti, Bijeljina je bila prije rata jedan od 3, možda ili 4 grada u bivšoj državi Jugoslaviji po veličini motoskupova. Imali smo, da kažem, malo sreće da je naš stari bajker, također i kolega i prijatelj, dobio veliki novac i želio da pomogne to sve da se organizuje i da nije bilo njega, vjerovatno da ovo ne bi mogli nikad napraviti. Tokom 2 dana održavanja motoskupa bajkeri će defilovati gradskim ulicama i nadmetati se u bajkerskim igrama. U Motoklubu Semberija kažu da očekuju veliki broj predstavnika motoklubova iz Bosne i Hercegovine i okruženja. U večernjim satima za sve ljubitelje dobrog starog Eksiju roka organizatori su pripremili odličan program. U petak 7. juna na binu izlazi atomsko sklonište, a dan kasnije divlje jagode. Posle koncerta, posle atomskog skloništa biće druženje. Napravit ćemo neku logorsku vaktu, malo sjediti posle toga. A za subotu su predviđene divlje jagode i isto tako 2 podgrupe, tako da će to biti dosta popunjeno. Napravit ćemo neke igre, nešto malo da animiramo, tako to na bajkerskim tim skupovima, bacanje gume, spretnost i tako ti neki stvari. Primamljive su i cijene ulaznica za sve posjetioce ove manifestacije, a obezbijeđen je i parking prostor. Cijena ulaza je za motocikliste 10 maraka, ali dobijaju 10 maraka vrednostnih bonova, odnosno to je novac za koji će oni da pojedu i popiju. Znači može da kupi piće, pljeskavice, roštilj, bilo šta za taj novac. Pješaci, oni plaćaju 5 maraka ulaz i dobijaju 2 bona koja također mogu da potroše za hranu i piće. Motociklisti vole druženja i dobru muziku, a iznad svega motore, kaže kroz osmijeh prvi čovjek Motokluba Semberija. Proveli smo dosta lijepih doživljaja, trenutaka, tako da ja ću nastaviti dokle mogu. Organizatori pozivaju sve ljude dobre volje da posjete veliki motoskup koji se održava u Bijeljini narednog vikenda.